Ruski akademik koji hvali Miloševića i Dodika nosi mošti kroz Bosnu i Hercegovinu. Za Radio Slobodna Evropa piše Predrag Zvjerac. Visoka delegacija Ruske federacije, tako je zvanično predstavljan dolazak 4 ruska državljanina u Sokolac, 60 km od Sarajeva. Delegaciju predvodi Sergej Baburin, lider krajnje desničarske stranke Ruski općenarodni savez, koja se od 2007. godine nije kandidirala na izborima. Baburin javno podržava Milorada Dodika, predsjednika RS-a, a bio je i svjedok odbrane pred Haškim tribunalom u predmetu protiv Slobodana Miloševića, bivšeg srbijanskog predsjednika. Čest je gost i u Beogradu gdje održava predavanja. U okviru posjete Bosni i Hercegovini je najavljen kao predsjednik Međunarodne akademije, koja u Rusiji nije registrirana kao naučna institucija prema zvaničnom registru obrazovnih institucija u toj zemlji. S Baburinom su u Bosnu i Hercegovinu stigli i Andrej Snjegov, Sergej Dobrinjen i episkop Ruske pravoslavne crkve Konstantin. Njegov i Dobrinjen su formalno uposlenici više fondacija koje se u svojim programima zalažu za mir, ljudski dignitet i zaštitu prava sunarodnjaka. U Sokocu se ruska delegacija susrela sa načelnikom Milovanom Bjelicom, koji se već 20 godina nalazi na američkoj crnoj listi zbog podrške Radovanu Karadžiću. Na pitanje Radija Slobodna Evropa koje je inicirao dolazak Rusa, Bjelica je kazao: "Jedan od njih ne znam koji, vjerovatno radi u Ministarstvu inostranih poslova i zadužen je za duhovno i kulturno. To su vam većina ljudi iz nauke," kazao je načelnik Milovan Bjelica za Radio Slobodna Evropa. Načelnik Sokoca kaže da mu je poznato da je riječ o crkveno-naučnoj delegaciji, koja sa sobom nosi i mošti Aleksandra Nevskog, sveca Ruske pravoslavne crkve. S najavom o dolasku visoke ruske delegacije na općinskoj stranici je istovremeno objavljeno da je načelnik Milovan Bjelica prihvatio ideju o bratimljenju Sokoca s gradom Možajska iz Moskovske oblasti. Bratimljenje dva grada vojničke slave je inicirao ambasador Bosne i Hercegovine u Ruskoj federaciji Željko Samardžija, kadar Milorada Dodika, koji je naveo da je tokom posjete Mažajsku prepoznao mnoge istorijske i patriotske sličnosti. Baburin je uoči Sokoca boravio u Ugljeviku, općini na sjeveroistoku Bosne i Hercegovine, gdje se također susreo sa tamošnjim načelnikom. Inače, u Republici Srpskoj većinu ima Dodikov savez nezavisnih socijaldemokrata, dok su načelnici Sokoca i Ugljevika Milovan Bjelica i Vasilije Perić članovi najveće opozicije Srpske demokratske stranke. Baburin, predsjednik RS-a Milorada Dodika, smatra srpskim državnikom koji se suprotstavlja vojno-političkim, ekonomskim i duhovnim pokušajima Zapada da uništi Srbe, kako je naveo u čestici Dodiku nakon izbora u oktobru 2022. godine. "Sanjam da zajedno možemo prijeći na novi nivo naših odnosa i početi stvarati jedinstvenu uniju sa Bjelorusijom, Srbijom i drugim prijateljskim državama. Te nade polažem i u Milorada Dodika," naveo je Baburin. Baburin je 90. godina kao parlamentarac dolazio u Beograd kako bi podržao Slobodana Miloševića, koga naziva posljednjim narodnim herojem Jugoslavije, a na sahrani 2006. godine je tvrdio da je Milošević ubijen u Hagu, gdje je bio svjedok njegove odbrane. Baburin je 2016. godine tokom predstavljanja knjige "Srbija i Euroazijski savez" u Beogradu ocijenio da samo takva zajednica država i naroda može spasiti pravoslavnu civilizaciju i cijelo čovječanstvo. On podržava i ruskog predsjednika Vladimira Putina. U februaru 2022. godine Ruska federacija ne samo da je započela denacifikaciju i demilitarizaciju Ukrajine, već je započela praktično oslobađanje ruskog svijeta od pošasti, neonacizma i rusofobije, stav je Baburina o ruskoj agresiji na Ukrajinu. Baburin se na predavanjima koja je držao po Rusiji i Srbiji predstavljao i kao direktor Centra za integracijske i civilizacijske studije, prvi potpredsjednik Međunarodne udruge Fondacija za mir, doktor prava, profesor te kao zaslužni naučnik Ruske federacije. Lidera minorne partije koja od 2007. godine nema ni jednog zastupnika i danas
danas najavljuju kao bivšeg potpredsjednika Dume. Baburin je tokom posjete dvijema općinama u entitetu RS zvanično najavljen kao predsjednik Međunarodne slavenske akademije, koja zapravo nije naučna institucija sa oficijelnom akreditacijom, već je registrovana kao udruženje građana. Baburin je zvanje akademika 2018. godine dodijelio među ostalim i danas pokojnom mitropolitu crnogorsko-primorskom Amfilohiju. Akademik je istovremeno postala i Danica Grujičić, aktuelna ministrica zdravlja u vladi Srbije, koja vodi kampanju za ispitivanje posljedica NATO bombardiranja iz 1999. godine na zdravlje građana Srbije. U društvu s Baburinom u Bosni i Hercegovini, odnosno u općine Ugljevik i Sokolac, je i Andrej Snjegov. Snjegov je 2020. godine na konferenciji o rusko-vijetnamskim odnosima predstavljen kao generalni direktor Međunarodne javne fondacije za odbranu ljudskog dostojanstva i sigurnosti. U zajedničkom zborniku radova s Baburinom predstavljen je kao savjetnik Fondacije za potporu i zaštitu prava sunarodnjaka. I ove fondacije su kao i Baburinova akademija registrirane kao udruženje građana. Sergej Dobrinjin, treći zvanični suputnik, do sad se nije pojavljivao u društvu Baburina i Snjegova. Visoka delegacija, kako je predstavljena, donijela je dio posmrtnih ostataka, to jeste mošti ruskog sveca Aleksandra Nevskog u Bosnu i Hercegovinu, gdje pomažu gradnju Ruske pravoslavne crkve. Mi nemamo nikakvih sumnji, mi smo na strani Milorada Dodika i Republike Srpske, zato što visoki evropski funkcioneri hoće uzeti dušu Republici Srpskoj i ukinuti je, rekao je Baburin 12. septembra u Ugljeviku, gdje je sa ostatkom ruske delegacije prisustvovao slavi manastira Svetog Aleksandra Nevskog, koji su podigli ruski pripadnici UN-ove mirovne misije 1997. godine. Ugostio ih je načelnik Vasilije Perić, koji je kazao da je taj manastir simbol srpsko-ruskog prijateljstva za koje se nadam da će biti vječno. Općina Sokolac ima oko 12.000 stanovnika prema posljednjem popisu iz 2013. godine. Na zvaničnoj stranici općine Sokolac svakodnevno se objavljuju i vijesti u kojima se slavi, na primjer, rusko zauzimanje sela u Ukrajini. U Sokolcu će ruska delegacija odati počast za blizu 1000 poginulih boraca Sarajevskog korpusa Vojske Republike Srpske sahranjenih na vojničkom groblju Novi Zejtinli. Ruska trojka je stigla i u pratnje novinara koji će snimiti i predstaviti ruskoj publici istinu o ratu na području Sarajevsko-Romanijske regije. Bivši komandant tog korpusa Stanislav Galić osuđen je za ratne zločine počinjene nad stanovništvom Sarajeva na doživotni zatvor, a njegov nasljednik na tom položaju Dragomir Milošević na 33 godine zatvora. Inače, ruski državljani mogu u Bosni i Hercegovini boraviti bez viza do 2 mjeseca. Europska unija je od Bosne i Hercegovine u više navrata tražila ukidanje sporazuma o bezviznom režimu sa Rusijom iz 2013. godine. Sankcije Bosne i Hercegovine prema Rusiji nisu zaživjele zbog protivljenja ministara iz Republike Srpske. Sigurnosne službe Bosne i Hercegovine su nekim ruskim državljanima zabranjivale ulazak u Bosnu i Hercegovinu, kao na primjer ruskom piscu Zaharu Prilepinu, ruskom milijarderu Konstantinu Malofejevu ili članovima ruske bajkerske grupe Noćni Vukovi, Aleksandru Zaldostanovu i Saši Saviću.